unapređenje ličnog i društvenog standarda, socijalno-ekonomskog položaja i socijalne zaštite vojnih penzionera. Unapređenje položaja u društvu, zaštita ličnog integriteta, ljudskog dostojanstva, ugleda i časti vojnih penzionera. Razvijanje patriotskih osjećanja i jačanje borbene moći i otadžbine. Doprinos stvaranju i jačanju materijalne baze Fonda za socijalno osiguranje vojnih osiguranika. Danas osiguranje ima preko 36.000 članova, organizovanih u 3 gradska i 47 opštinskih odbora udruženja na teritoriji Srbije. Udruženje vojnih penzionera Pirot formirano je u januaru 1995. godine na inicijativu glavnog odbora iz Beograda, a prva izborna skupština održana je 25. januara 1995. godine u klubu vojske Pirot, gde su izabrani općinski i nadzorni odbor. Danas udruženje vojnih penzionera u Pirotu broji 258 članova organizovanih u opštinskoj organizaciji Pirot, kao i mesnim organizacijama udruženja vojnih penzionera u Dimitrovgradu, Babušnici i Beloj Palanci. Osnovni zadaci udruženja su sledeći. Neprekidna aktivnost na prijemu novih članova udruženja, redovno informisanje članova o svim bitnim pitanjima za korisnike vojnih penzija na našem području, rešavanje problema vezanih za zdravstvo i socijalno osiguranje vojnih penzionera, rešavanje zahteva za jednokratnu novčanu pomoć i materijalno najugroženije članove, stalna aktivnost preko glavnog odbora udruženja vojnih penzionera Srbije za hitno rešavanje stambenog pitanja za vojne penzionere bez stana, slanje zahteva za troškove stanovanja nadležnom organu Ministarstva odbrane za vojne penzionere bez rešenog stambenog pitanja, saradnja sa srodnim organizacijama i udruženjima na teritoriji okruga, kao i organima lokalne samouprave, organizacija izleta, takmičenja i druge aktivnosti vezane za penzionere, rad na osiguranju kod kompanije Dunav osiguranja filijala Pirot za vojne penzionere i članove porodica, organizovanje i overa zdravstvenih knjižica za članove porodica u prostoriji udruženja od strane komande garnizona Niš, kao i rešavanje drugih pitanja za vojne penzionere.